ovako ti radi. Otvore, zelenima lopta. Hajde sad, vidi ti ne u mestu, bravo. Ja sam to što tamo. Drugaj, vidi gol. Ja boj kuđijem. Isti. Šta je gol? Iza ovo, bravo. To vidi što on. Bravo. Hamede, može da spadale do zjavuška. Ajmo Kajde, bravo Kajde, sad! Bravo majstore! Ajmo Kajde, ajde opet igraš, dođi!